Šef države i DPS-a poručio je iz Berlina da bi bilo prirodno da se protesti u Crnoj Gori, koje, kako je rekao, predvodi opozicija, zamijene parlamentarnim dijalogom. Ali s obzirom da se u Crnoj Gori makar ovi protesti pokušavaju predstaviti kao građanski, bez obzira što je jako očigledno da iza njih stoje opozicione partije. Dakle, spremni smo da sa onima koji makar formalno predvode te procese kao građanskom strukturom, razgovaramo o svim pitanjima koja predstavljaju njihov interes. Đukanović je tokom predavanja u Njemačkom društvu za vanjsku politiku kazao i šta uočava kao zajedničko za proteste u Crnoj Gori, Srbiji i Albaniji. Ideja protesta u sve tri države jeste promjena vlasti mimo izbornog procesa. Misle da se vlast može mijenjati na ulici putem revolucije. U toj beskompromisnoj borbi za vlast se veoma olako i neodgovorno zanemaruju nacionalni interesi. Opozicija sa druge strane poručuje da podržava građanske proteste koji će, kako vjeruju, biti sve snažniji. Istovremeno, u susret premijerskom satu u parlamentu u srijedu, premijeru Dušku Markoviću nijesu uputili pitanja. Iz DF-a su nam rekli da neće doći na tu sjednicu, a to neće učiniti ni ostali. Ono što jesu zahtjevi sa protesta, SDP kao odgovoran politički subjekat u ovom trenutku apsolutno uvažava i ta odluka je upravo u skladu sa time. Da ću iz solidarnosti sa zahtjevima dijela organizatora biti odsutan sa sjednice. Buduće odluke zavisit će od međusobne komunikacije unutar opozicije kao i sa organizatorima protesta. Vjerujem da će ti protesti biti brojni, da će biti snažni. Mi ćemo i u narednom periodu naše aktivnosti usklađivati upravo sa tom potrebom da što prije dođemo do realizacije onoga što jesu negdje suštinski zahtjevi i sve u cilju dolaženja do prijeko potrebnih promjena. Damjanović ipak smatra da borbu treba voditi i na protestima i u parlamentu. I u ovoj instituciji, kakva god je srozana sa svojom kontrolnom funkcijom, dovedena na najniže grane. I zahtjevi koji su na protestima koji se tiču i tehničke vlade, koji se tiču i ostavki pojedinih funkcionera poput direktora Agencije za sprečavanje korupcije i tako dalje, će se na kraju krajeva završavati ovdje. Kažem, neophodni su razgovori. Na premijerski sat ne dolaze ni iz Ujedinjene Crne Gore, Demosa, kao ni ostali nezavisni poslanici, dok su Demokrate i Jura u bojkotu još od parlamentarnih izbora 2016.